كم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، uzvišeni Allah tebareke ve taala stvorio je ljude i između njih podijelio rizk, odnosno nafaku, pa je tako dao da neki od njih budu bogati, a neki od njih budu siromašni, kako bi neke iskušao drugima. Pa su tako siromasi iskušenje za one koji imaju imetak, odnosno one koji su bogati, tako što oni dolaze kod bogatih i traže od njih opskrbu. Ali isto tako i bogati su iskušenje za siromahe, jer su bogati ljudi kojima je Allah tebareke ve taala dao imetak, pa im siromasi na tom imetku zavide. Ali Allahova tebareke ve taala mudrost, koja je apsolutna, nalagala je tako da neki ljudi imaju, a da neki ljudi nemaju. No oni kojima je Allah tebareke ve taala dao imetak imaju jednu dužnost koju nemaju oni koje je Allah tebareke ve taala iskušao siromaštvom. Od mnogobrojnih koristi i mnogobrojnih dobrih dijela koje je Allah tebareke ve taala dao ovom ummetu da čine, jedna od tih dobrih dijela, jedna od tih koristi jeste sadaka, odnosno udjeljivanje imetka na Allahovom tebareke ve taala putu. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala u svojoj plemenitoj knjizi: "Lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Vi nećete postići dobročinstvo, nećete postići hajrni dobročinstvo, hatta tunfiqu ma tuhibbun, sve dok ne budete udjeljivali od onoga što je vam je drago. Pa samim tim iz ovog kuranskog ajeta vidimo da je potreba vjernika kako bi dostigli nivo dobročinstva ta da udjeljuju od onoga što im je Allah tebareke ve taala iz svoga obilja dao. Najplemenitije biće i najdarovitiji insan koji je kročio ovom planetom, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, on je ujedno i bio čovjek koji je najviše udjeljivao od svoga imetka. Iako ga je Allah tebareke ve taala iskušao siromaštvom, poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam udjeljivao je. Jedne prilike jedna žena došla je na vrata njegove kuće i pokucala sa dvije male djevojčice tražeći sadaku. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam upitao je svoju suprugu Aishu: "Imamo li nešto da joj damo?" Pa je ona kazala: "Imamo samo jednu hurmu." A tu hurmu poslanik sallallahu alaihi wa sallam pružio je ovoj ženi, koja je poslije tu hurmu prepolovila na dvoje i dala tim svojim djevojčicama. Vidjevši to, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je kazao: "Bojite se vatre, odnosno utječite se Allahu od vatre, pa makar sa pola hurme." Mnogobrojne su koristi koje Allah tebareke ve taala dao onima koji udjeljuju sadaku. Ali jedna od onih koje su posebne jeste da onog momenta kada ti udjeliš sadaku, osjećaš momentalno zadovoljstvo u prsima. A onaj koji prima tu sadaku isto tako osjeća zadovoljstvo jer se njegov imetak povećao. Ali jedna od najposebnijih koristi koju sadaka donosi sa sebom zasigurno je i ta da sadaka gasi grijehe kao što voda gasi vatru, odnosno da briše grijehe. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zaista sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru." Ali jedna od posebnih koristi koja se itekako izdvaja i značajna je za nas ljude jeste da sadaka produžava ljudski život. Dakle, sadaka produžava ljudski život, otklanja bolest. Jer je poslanik sallallahu alaihi wa sallam to spomenuo u svojim predajama i hadithima. Jedne prilike jedan čovjek došao je kod Abdullaha ibn Mubareka i požalio mu se. Kazao mu: "O ti ispravni sljedbeniče, ja imam jedan veliki problem, patim već duži vremenski period od toga da je moje koljeno obolilo i da nikako ne može rana da zacijeli. Već 7 godina patim od te bolesti." Pa mi Abdullah ibn Mubarek kazao: "Smatram da bi ti trebao da odeš i na nekom mjestu gdje nema vode iskopaš bunar, pa da se ljudi koriste time i da će tvoja bolest biti otklonjena." Tako je i bilo, pa je Abdullah ibn Mubarek, odnosno ovaj čovjek, napravio onako kako mu je rečeno i njegova bolest je izliječena. Iz ovog primjera vidimo da sadaka zaista liječi insane. Ali ovaj primjer se desio nekada davno, pa se ljudi vrlo često pitaju da li su te samo zanimljive stvari, odnosno stvari koje su nadnaravne, dešavale se nekad prije. Naprotiv, dešavaju se i danas u ovom dobu u kojem mi živimo. Jedna priča o jednom bogatašu iz Egipta je zaista fascinantna.
Naime, on dok je boravio u jednoj od zapadnih evropskih zemalja, osjetio je bol u prsima, pa je posjetio ljekare koji kada su uradili analize na njegovom tijelu, vidjeli su da se radi o jednom velikom začepljenju njegovih arterija, pa su mu kazali ti moraš da odmah imaš jednu hitnu operaciju, a šanse da preživiš su pola pola. Pa je taj Allahov tebareke ve taala rob zatražio dozvolu da ode i da posjeti svoju familiju u Egipat. Kada se to desilo, kada je došao u Egipat da se halali sa svojom familijom, otišao je da posjeti jednog svog prijatelja. Pa kada je posjetio tog svog prijatelja koji je bio advokat, pri izlasku iz njegove kancelarije, vidio je jednu staru majku koja prikuplja kosti iz jedne kante za smeće. Pored se nalazila jedna mesnica. Vidjevši taj prizor, ovaj čovjek je prišao toj staroj majci i upitao je, majko šta radiš? Pa je ona kazala, ja imam 4 kćerke, od kojih nijedna nikad nije jela meso, pa ja na ovaj način dođem ovdje, pokupim ove kosti koje baci ovi mesari, pa onda te kosti stavim i skuham im supu, kako bi one u najmanju ruku osjetile miris mesa. Vidjevši i čuši to, ovaj čovjek ulazi u mesnicu sa tom staricom i kaže čovjeku koji radi tu, želim da ovoj ženi obračunaš za godinu dana koliko joj je potrebno mesa, a ja ću to sve sad platiti. Pa je tako i uradio. I zaista, kada je plaćao to meso za cijelu godinu dana za njenu porodicu, ova žena je činila dovu za njega. Ovaj čovjek je dao sadaku toj ženi, cjelogodišnju sadaku u iznosu i vrijednosti mesa. Nakon ovoga, kaže ovaj čovjek, vratio sam se svojoj porodici, a na mome licu vidjela se ozarenost. Odnosno, momentalno sam osjetio rahatluk i širokogrudnost u svojim prsima. Moja najmlađa kćerkica je primijetila da se nešto sa mnom desilo. Pa mi je kazala, o babuka moj, ti nisi isti kao kad si otišao iz ove kuće. Tvoje lice je ozareno i izgledaš preporođeno. Sjeo sam na avion i otišao ponovo u ovu zemlju da mi se uradi ta operacija. Po samom dolasku u bolnicu, doktori su uradili potrebne analize, a onda su došli kod mene u sobu i kazali mi, gdje si bio? Rekao sam im, nisam bio nigdje. Šta podrazumijevate po tim pitanjem? A oni su me pitali, kaži nam slobodno kod kojeg doktora i ljekara si otišao. Tvoja bolest se u potpunosti povukla. Čuvši ove riječi, čovjek se prisjetio starice, prisjetio se svoje sadake, prisjetio se onog iskrenog poteza kojeg je uradio ima Allah tebareke wa ta'ala. Zato, dragi moji brate i cijenjena sestro, ne škrtari na Allahovom tebareke wa ta'ala putu. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio je darežljiv. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam uvijek je davao čak i onda kada je imao malo. I znaj dobro, dragi moji brate, da sadaka nikada nije umanjila ničiji imetak. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada jedne prilike vidio Ebu Hurejru, kazao mu je: "O Ebu Hurejre, ne škrtari, o Ebu Hurejre, ne škrtari, udjeli na Allahovom tebareke ve taala putu i ne boj se siromaštva, ne boj se siromaštva, jer onaj koji vlada svime i u čijim su rukama riznice nebesa i zemlje, gospodar svemira veličanstvenog, taj ne škrtari i taj mnogo daje, a jedno od njegovih imena je darežljivi." Stoga, dragi moji brate i cijenjena sestro, iskoristi ove primjere i ove savjete kako bi tvoj život se promijenio i preporodio. Jer onaj koji dadne na Allahovom tebareke ve taala putu, malo gospodar svjetova će mu umnogostručiti. Gospodar svjetova će mu umnogostručiti. Poslanikovi sallallahu alaihi wa sallam primjeri, ajeti koje smo također spomenuli na početku, sve to nam govori o jednoj stvari. Onaj koji daje zasigurno nije na gubitku. Ako želiš da se tvoj imetak poveća, ako želiš da te Allah tebareke ve taala zavoli, ako želiš da u nečije srce uneseš radost i zadovoljstvo, onda nastoj da udjeljuješ sadaku i da budeš od onih koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovom primjeru i da svi zajedno osjetimo miris dženneta i da nas naša sadaka uvede na mjesta na kojim su oni iskreni Allahovi tebareke ve taala robovi. والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.